Linija za sekundarnu separaciju otpada na regionalnoj deponiji Pirot počela je sa radom prošlog meseca, a punim kapacitetom radiće kada se bude obavljala i primarna selekcija otpada u domaćinstvima. Time je znatno unapređeno upravljanje otpadom, ali to je tek prvi korak. Nova investiciona aktivnost biće započeta izgradnjom kompostane. Očekuje se da ugovor za realizaciju tog posla, kao i još nekoliko projekata, budu potpisani ovog meseca. I očekujemo u narednih 10 dana da bude potpisan taj ugovor, koji je ogromna vrednost, ugovor o izgradnji druge ćelije, ugovor o sakupljanju biogasa i ugovor o tretmanu biorazgradivog otpada. A taj projekat je vredan negde oko 3,5 miliona eura. U pripremi su razgovori sa Ministarstvom zaštite životne sredine, sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i Francuskom bankom za razvoj, koja i finansira taj projekat preko Ministarstva zaštite životne sredine. Sagledavaju se i mogućnosti reciklaže građevinskog otpada. Na koji način bi mogla da se tretira i ova vrsta otpada na pirotskoj deponiji, razmatrano je na sastanku sa predstavnicima konsultantske kuće koju je angažovalo Ministarstvo zaštite životne sredine. To bi nam doprinelo da drastično smanjimo divlje deponije, jer mi danas vidimo da nemamo sistem za tretiranje građevinskog otpada i imamo bezbroj divljih deponija koje čistimo, one se ponovo javljaju, da li je pored Nišave, da li je bilo svuda, a dobit ćemo da građevinski otpad završava bude tretirana, a iz građevinskog otpada dobijemo sirovine, da li je to nove sirovine za lokalne puteve, za putnu infrastrukturu i sve ostalo. Taj projekat aplicirećemo i on treba da prođe preko IPA fondova i očekujemo da do kraja godine u punom formatu apliciramo za taj projekat, tako da i taj projekat u narednih par godine bude realizovan. Realizacijom svih planiranih projekata Pirot će biti mapiran i na ekološkoj karti Evropske unije, kao grad koji poštuje i primenjuje sve evropske direktive u vezi sa upravljanjem otpadom, ocenjuje Ivanov.